Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje hronika Pirotskog okruga na Dlanu. Od danas do petka u Pirotu se održava 14. međunarodni folklorni festival. Naš grad domaćin je folklornim ansamblima iz Južne i Centralne Amerike, Rusije i susedne nam Makedonije. Svečano otvaranje festivala je večeras u 20 sati, a televizija Pirot prenosit će uživo ovu svečanost. Ukoliko želite da osvojite propusnice za koncerte, možete da pozovete naš broj telefona 313 800. Imamo još 5 propusnica za vas, jedna važi za 2 osobe. U današnjoj emisiji čućete šta je za televiziju Pirot rekao Miško Ćirić, direktor Doma kulture Pirot, o ovogodišnjem međunarodnom folklornom festivalu. Ovo je, pored salona knjige i grafike, najvažniji kulturni događaj u Pirotu. Dom kulture Pirot organizator je i mini letnjeg sajma knjiga. Vidjet ćete kakva je ponuda na ovom sajmu. Mlekarska škola trebalo bi da dobije učionicu na otvorenom, a do školskih olimpijskih igara 2020. godine mogla bi da dobije i uređene sportske terene u dvorištu škole. O tome je za našu televiziju govorio Milan Surlandžis, vaspitač u domu Mlekarskoj školi. Konferencije klubova Srpske lige Grupa Istok održane sinoć u Pirotu. Izvučeni su parovi za predstojeću sezonu. Saznaćete sa kim se sastaje Radnički Pirot. Gosti hronike su Aleksandar Dumišević, predsjednik Udruženja građana Opre Romalen, i Radmila Nešić, predsjednica Udruženja građana Ternipe. Imamo nekoliko tema za razgovor. Ostanite sa nama do 19 sati. Počinjemo pregledom vesti dana. 14. međunarodni folklorni festival u Pirotu. Sve spremno za Dane Banice u Beloj Palanci. Fudbalski klub Radnički u prvom kolu Srpske lige Grupa Istok dočekuje Trstenik. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg bežernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Način subvencionisanja osemenjavanja goveda u Pirotu je izmenjen. Gradska uprava davaće pomoć od 1000 dinara po grlu vlasnicima poljoprivrednih gazdinstava umjesto dosadašnjih subvencija za kupovinu semena. Ova podrška važi od 1. avgusta. Goran Popović, pomoćnik gradonačelnika za poljoprivredu, rekao je da stočari koji imaju gazdinstvo na teritoriji Pirota treba da čuvaju račune od 1. avgusta i da po objavljivanju konkursa mogu da podnesu zahtev za ostvarivanje prava na ovu pomoć. Prema njegovim rečima, subvencije će biti isplaćivane na 2 ili 3 mjeseca zbog očekivanog velikog broja zahteva. U Mlekarskoj školi sa domom učenika dr. Obrojn Pejić planirana je izgradnja učionice na otvorenom. Milan Surlandžis, vaspitač u domu, rekao je za televiziju Pirot da se nadaju da će u dvorištu škole biti izgrađeni i sportski tereni. Planiramo ove školske godine, nadamo se tokom leta, ali pitanje je da li ćemo uspjeti, da uradimo učionicu u parku ili ti letnikovac. Pitanje je jedan objekat otvorenog tipa, prilike 40 do 50 kvadrata, gdje učenici mogu da borave, da se odmore, da razgovaraju, da bude također tu učenje od strane nastave i tako dalje. Tako da, to je u planu za, kažem, ovu školsku godinu. Ko finansira taj projekat? Projekat finansiramo delimično mi, a delom će sredstva biti obezbeđena iz republičkog i gradskog budžeta. U susret sportskoj olimpijadi u planu je također da se spoljni sportski tereni u Mlekarskoj školi srede, urede. Imamo taj projekat od pre nekoliko godina koji će biti inoviran i nadamo se da ćemo u narednih par godina uraditi i te spoljne sportske terene koji nedostaju Mlekarskoj školi, a ja mislim da jedino mi kao škola u našem gradu nemamo te spoljne sportske terene. Ne računam naravno balon halu. Nedavno je završeno uređenje doma u Mlekarskoj školi. U prvom upisnom roku upisano je 40 učenika. Ima još 35 mjesta za učenike u drugom roku. Upis je od 20. do 24. avgusta, a u septembru će biti objavljen konkurs za studente. Sve je spremno, bina je postavljena.
14. Međunarodni folklorni festival počeo je danas i trajeće do petka u Pirotu. U naš grad došli su folklorni ansambli iz Kolumbije, Kostarike, Rusije i Makedonije. Pored gostiju svake večeri na Omladinskom stadionu nastupaće i domaćini folklorni ansambl Doma kulture Pirot. Evo šta je za televiziju Pirot izjavio direktor Doma kulture Miško Ćirić. Sve je spremno, bine je postavljena na Omladinskom stadionu, tako da večeras od 19 sati krećemo sa defileom negde od hotela Sinkom, glavnom ulicom, uz zadržavanje kod mosta i ovde ispred Doma kulture i od 20 sati na Omladinskom stadionu bi trebalo da počne 14. Međunarodni folklorni festival. Vi ste sve već rekli, da ponovimo, dakle imamo 4 ansambla iz inostranstva i ansambla Doma kulture, 14. po redu festival, zaista je već tradicija i to je na neki način i kruna Pirotskog kulturnog leta, a organizator je Dom kulture. Svakako, Međunarodni folklorni festival je svakako najznačajniji događaj, ja kažem, u drugom delu godine, svake godine. Zaista imamo dosta interesantnih gostiju, zaista je festival pruža puno toga, pre svega našim sugrađanima da se upoznaju sa drugim kulturama, a naravno i ljudi koji dolaze iz drugih zemalja da se upoznaju sa našom kulturom i sa našim narodom, da ponesu neke lepe utiske kao što ih ponesu i svake godine. Verujemo da će biti tako i ove godine, naravno nema razlog da ne bude tako. I jednostavno, znači, to je razmena kulture, razmena pozitivne energije i pozivam naravno sve Piroćance neka dođu od 7. do 10. avgusta na Omladinskom stadionu od 20 sati negde do 22, otprilike svake večeri će biti koncert. Cena ulaznice je 50 dinara, to nismo menjali 10. godina, mislim da to nije zaista puno. Neka dođu, neka uživaju, jedan ansambal iz Srednje Amerike, jedan iz Južne Amerike. Za Ruse znamo da su odgovorni, disciplinovani, pretpostavljam da je zaista i dobar ansambal. Makedonci su nam ovako blizu, bliski nama, naravno uz ansambal Doma kulture koji će se svakako predstaviti na najbolji mogući način. Da kažemo da je za razliku od prošlih godina, ove godine će ansambal Doma kulture svaki večer učestvovati, tako da zaista mislim da će program biti više nego kvalitetan i da će svi oni koji dođu na Omladinskom stadionu moći da uživaju. Imate li neke podatke koliko je minulih 13 godina prošlo folkloraca kroz naš grad? Pa, otprilike, znači, negde 150 do 200 ljudi je iz godine u godinu. Sad, nažalost, ove godine imamo samo 4 ansambla, pa je nekih 120 ljudi, ali znači, to je nekih preko 3000 sigurno gostiju koji su došli iz raznih krajeva sveta u naš grad, koji su verovatno poneli puno lepih utisaka iz našeg grada, a sve to vreme je preko 120-150 hiljada Piroćanaca, i ne samo Piroćanaca, nego i ljudi iz okoline i oni koji dolaze u grad i zbog posete rodbini, ali dolazi i zbog našeg festivala, gledalo taj festival, tako da zaista Međunarodni folklorni festival je veoma značajna manifestacija za naš grad. Samo dakle da ponovimo, večeras festival počinje 14. po redu, kao što je rekao Miško Ćirić, defile kreće od hotela Sinkom, ide ulicom Nikole Pašića, preko Golemog mosta, ulicom Knjaza Miloša, ovde dolaze folklorci na trg, tu će biti kratak program, a onda centralni deo je u 20 sati na Omladinskom stadionu i da kažem samo jednu malu ekskluzivu, festival će otvoriti po običaju gradonačelnik Vladan Vasić, a televizija Pirot će direktno prenositi otvaranje festivala u 20 sati samo za naše gledalce. Dom kulture Pirot organizuje i mini letni sajam knjiga. Sajam se ove godine održava u holu Doma vojske, ulaz je besplatan. Na ovogodišnjem mini letnjem sajmu knjiga učestvuju tri izdavača, Ind Media Publishing i Book iz Beograda i izdavačka kuća Only Smiley iz Niša. Ljubitelji knjige mogu pronaći raznovrsne naslove po sajamskim cenama. Svake godine smo u Pirotu na sajmu knjiga i zimskom i letnjem. Potrudili smo se da donesemo što raznovrsnije knjige, da svako ko voli dobru knjigu dođe i pronađe nešto za sebe. To su razni dečiji romani, zatim ovi romani koji su blic, kraći štivo, letnje štivo da se čita, ozbiljni romani, trileri. Imamo tu i naše klasike, Bora Stankovića, na primer, ili Ivo Andrić. Tako da imamo stripove, ukoričene stripove, ovako, za ljubitelje stripova. Imamo istoriju Srba Ćorovića, Mein Kampf. Takođe, znači, ima veliki izbor knjiga za svako po nešto. Znači, žene vole ljubavne romane, uglavnom gledaju da se opuste, nešto onako razbibriga, a muškarci traže ozbiljniju literaturu. Deca su pak tu da kupe slikovnice, bojanke i tako dalje.
Sajam tradicionalno u okviru Pirotskog kulturnog leta organizuje Dom kulture Pirot. Mini letni sajam knjiga koji je počeo 5. i trajaće do 15. avgusta u holu Doma vojske. Pokušavamo da sve to obeležimo kako bi naši sugrađani videli. Nije veliki kao zimski sajam i ne želimo da bude veliki kao zimski sajam. Je mini. Da, tako je. Ali pozivamo naše sugrađane, neka srate, neka pogledaju pa mogu i da kupe po nešto. Sajam je otvoren svakog dana od 10 do 13 i od 17 do 21 sat. Ulaz je besplatan. Ovo je samo jedan od 20 programa Doma kulture u okviru Pirotskog kulturnog leta. Vreme je za goste Hronike. Sa mnom u studiju su Radmila Nešić, predsjednica Udruženja građana Ternipe i Aleksandar Rumišević, predsjednik Udruženja građana Opre Romalen. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Jedan od povoda za vaše gostovanje je i nedavno obeležavanje Međunarodnog dana sećanja na genocid nad Romima u Drugom svjetskom ratu. Ovaj dan obeležen je 2. avgusta. Tokom Drugog svjetskog rata stradalo je zaista mnogo Jevreja i Roma, a vi ste u saradnji sa koalicijom Romske omladine Srbije bili na komemoraciji u Krakovu. Kako je bilo? Pravo da vam kažem, kako je bilo fenomenalno. Bili smo 300 mladih Roma i Romkinja iz 25 evropskih država. Radne teme, pre svega razmene, su bile romska istorija i genocid, anticiganizam i uloga mladih u borbi protiv modernih oblika rasizma, diskriminacije, predrasude i naravno što veća multikulturalnost i omladinske razmene na temu sada trenutno što se dešava, eto, rasizam. Rekli ste predstavnici 25 zemalja, kakve su njihova iskustva? Da li možemo da kažemo da je i rasizam i ksenofobičnost i tako da je sve to prisutno i u drugim evropskim zemljama? Pa mi smo pre svega prezentovali svoje gradove. Mi smo prezentovali Republiku Srbiju i svoje lokalne zajednice, naše gradove. Ispalo je da je Srbija najbolji primjer dobre prakse, pre svega u vidu diskriminacije, tolerancije, predrasude i rasizma. To u Srbiji već i skoro se iskorenjava i to više i ne postoji. A već u drugim evropskim gradovima većina u prisustvu je najveće rasizam. Mladi pre svega tamo nisu dovoljno obrazovani, pre svega bez obrazovanja oni ne može ništa da postignu. Tako da mi kad smo prezentovali Republiku Srbiju i šta sve Republika Srbija ima i kakve strategije ima i kakve lokalne akcijne planove mi radimo trenutno ovdje, to je njima nešto što nikad, mislim, oni neće to i uraditi. Da podsjetimo zašto se baš 2. avgusta obeležava ovaj dan sećanja. Pa 2. avgust je taj dan sećanja na holokaust Roma, odabranje zato što su tada 1944. godine nacisti u gasnim komorama likvidirali 3000 posljednjih zatočenika takozvanog romskog logora. I tu su bili, znači, u pokoljenju naših djedova koji su pobijeni ili stradali u neljudskim uslovima logoroškog života. Za taj dan sećanja na holokaust Roma odabran je baš 2. avgust, zato što su tada kroz taj Auschwitz, najveću nacističku fabriku smrti u okupiranoj Evropi, prošlo skoro 23.000 Roma. Imali smo pre svega i tu i razgovor sa komisarkom Saveta Evrope za ljudska prava Dunjom Mijatović. Ona je rekla nama da je njen prioritet pre svega da obezbedi primjenu postojećih normi u poštovanju ljudskih prava i dodala je za to potrebna politička volja i veće angažovanje nevladnih organizacija, a i tako i većina čitavog društva. Tako da je Srbija bila dobar primjer do ove prakse što se tiče tog političkog života i diskriminacije i rasizma. Posjetili ste i muzej u Auschwitzu, je li tako? Tako je, posjetili smo i muzej u Auschwitzu gdje smo bili tamo 2 dana. Zaista to je nešto istorijsko gdje ne može svako da ide. Ovo nam je bila prilika da idemo tamo, da vidimo šta je sve tamo bilo i pravo da vam kažem, mi smo ostali bez teksta.
Radmila, u svetlu aktuelnih dešavanja, da kažemo koliko se zapravo poštuju ljudska prava, eto 2. avgusta je baš organizovani protest u Beogradu i sve zbog oblika isključenosti i diskriminacije koje danas postaju aktuelni, ponovo je prisutno širenje fašizma i nacizma u Evropi. Mogli smo da saznamo iz nacionalnih medija da je nasilje nad Romima eskaliralo nedavno u Italiji i Ukrajini, a da je i italijanski ministar imao neke rasističke izjave. Tako, evo, već kako je i najavio italijanski ministar policije Matteo Salvini, on je to i obelodanio, prosto popis romskog stanovništva u Italiji i progon iz Italije. Krenulo se sa tim iz jednog kampa gde je počelo proterivanje 450 Roma. I prosto je to jedna neljudska, nehumana situacija. Prosto, eto, vraćamo se na Holokaust, da se tako i krenulo i prosto u Italiji, taj nacizam, rasizam, i prosto, eto, prepoznajemo opet takav neki pokret, takođe pokret u Ukrajini, takođe jednom kampu gde su jedne nacističke grupe organizovane i napale kamp. Imamo žrtva, imamo male dece, žena, tako da prepoznajemo sve više da rasizam postoji, i to nam ukazuje da prosto romski pokret treba da bude vidljiv, da ne ćutimo kao što se ćutalo ranije. Tako da o Holokaustu se mnogo i ne priča, o istoriji se mnogo i ne zna. I meni je zadovoljstvo što je to i mi iz Srbije, a pogotovo iz lokalnih sredina, organizacije učestvuju na takvim međunarodnim skupovima i mogu da razmenjuju iskustva i to što saznaju tamo da prenesu svojim lokalnim zajednicama. Holokaust je priznat i prepoznat od strane Evropskog parlamenta, pa je tako 15. aprila 2015. zvanično proglašeno dan sećanja na žrtve Holokausta. Ali kažem, ne smemo da stanemo, i prosto su to prepoznali mladi lideri, mladi Romi širom Evrope i drugih zemalja. I protest mirovni je prosto bila poruka da romski pokret postoji, da Romi žive gde su nastanjeni u tim zemljama, da svi imaju pravo na prav život, dostojanstvo, što im ovo i mnoge deklaracije, mnoge rezolucije i ljudska prava prosto omogućavaju. Učestvovali su Romi i Romkinje iz Pirota, iz našeg okruga. Da. Vi sarađujete i sa drugim udruženjima u okrugu i rekli ste koji su bili neki od zahteva koji su tada izrečeni. Koje još zahteve vi iznosite? Pa ovo, pre svega mogu da kažem da su se skupili mladi ljudi, budući romski lideri, i hrabro su ovo krenuli u taj protest. Mnogi su verovali da to neće uspjeti, mnogi su strahovali, međutim protest je protekao mirno, normalno, imali smo obezbeđenje, i ono što smo mi zahtevali, što je trebalo biti upućeno o italijanskoj ambasadi, nismo mogli lično da uručimo, ali aktivisti su ostavili pismo u kome zahtevaju ostavku ministra policije Italije, i prosto zahtevamo da da se prosto pokrene, da se napravi neka komisija, da se izvrše sankcije prema italijanskim, prema državi Italije, rukovodstvu, kao i Ukrajini, da se sastavi komisija gde će biti i prisutni romski lideri iz romskog pokreta, da se prosto tu nađu neka zajednička rešenja za adekvatno stanovanje Roma koji su trenutno najugroženi. Inače, ovo mogu da kažem da stvarno romski pokret u Srbiji je ono dosta jaka, dosta su organizovani, i prosto smo iz Srbije poslali poruku da u Srbiji živimo mirno, tolerantno, i da takav naš primjer treba da slede i druge države. Ali bi neko trebalo da snosi odgovornost za ono što je izrečeno i naravno i za ono što je učinjeno? Naravno, pokrenut je prosto spor, proces u Strasburu. Očekuje se da do te odluke prosto
se uvede neko trenutno stanje gde će se posmatrati situacija i svi oni koji su učestvovali u svemu tome, u popisu stanovništva, u progonu, da prosto budu sankcionisani. Čuli smo od Aleksandra da je na skupu u Poljskoj zaključeno da je Srbija primjer dobre prakse. Kakav je vaš utisak? Pa ja mogu da se složim sa tim. Prosto protest koji je bio 2. augusta u Beogradu i podrška drugih organizacija, podrška građana većinskog stanovništva, to prosto pokazuje da je to takvo stanje. Tako da opet je to zahvaljujući državi, zahvaljujući organizacijama koje sarađuju. Mislim da to takvo stanje treba da se održi. Normalno, postoje pojedinačni slučajevi diskriminacije, govora, mržnje, ali ovo, država, zakon prosto primenjuje ovo, sve te neke mere koje su predviđene za sankcionisanje takvih nekakvih dešavanja. Aleksandre, kratko samo da kažemo, kakva je saradnja sa nacionalnim i međunarodnim organizacijama? Pa mi smo upravo sada potpisali razna partnerstva sa drugim omladinskim organizacijama, pošto sam predsjednik nadzornog odbora Koalicije Romske omladine Srbije i za sljedeću godinu planiramo da se mladi što više prijave, da idu sa nama u Poljskoj u Krakovu, da gledaju, da vide gdje se nalazi taj Auschwitz, kakav je taj logor, da se druže sa ostalim romskim liderima i da se pokreću neka druga nova pitanja u rešavanju problema romske nacionalne manjine. Da završimo u nekom pozitivnom tonu i ovaj razgovor, da najavimo manifestaciju Romi svome gradu. Vaše udruženje ove godine organizuje tu manifestaciju. Tako je, opet program koji ima za cilj očuvanje, negovanje i promovisanje romske kulture i tradicije. Naravno, ovo je istorija, tema koju smo danas obuhvatili je istorija Roma koja treba da se uči i da ljudi prosto znaju kako iz romske zajednice, tako i iz većinskog stanovništva, a s druge strane treba i sama romska zajednica da radi na očuvanju, negovanju svoje kulture i prosto da promoviše. Program Romi svome gradu je tradicionalni program u okviru kulturnog leta. Imamo nastupe amaterskih folklornih ansambla, romskih folklornih ansambla iz drugih gradova. Ovog puta je to Pirotski okrug, znači Pirot, Babušnice, Bela Palanka i imamo goste iz Zaječara i Bora. Kada počinje? 11. augusta u 19 časova na Omladinskom stadionu. Dakle, odmah posle Međunarodnog folklornog festivala. Hvala mnogo što ste bili moji gosti danas. Hvala vam. Hvala vam i vama. Kralj romske muzike Šaban Bajramović, on je preuredio romsku himnu Đelem Đelem, a u sklopu Nišvil programa Prijatelji Šabanu na River Stage-u večeras nastupa sastav Spiritus Movens, autorski projekat poznatog gitariste traženog studijskog muzičara, kompozitora i aranžera Vladana Vučkovića Paje. Zatim orkestar koji predvodi rumunski virtuoz na harmonici Emi Dragoji i Nino Ademović orkestra. Gledamo prilog televizije Zona Plus. U nastavku Nišvil Jazz Festivala na amfiteatru na Keju biće održan koncert Prijatelji Šabanu 10 godina kasnije. Prvog dana nastupit će muzičari iz Rumunije, Emi Dragoji orkestra. A šta sam sve ponosio? Za ove show ja i moje kolege muzičari imamo privilegiju da sretnemo posebne ljude koji u stvari su članovi nacionalnog teatra. To je po prvi put da je nacionalni teatar Rumunije napravio kolaboraciju, odnosno koprodukciju sa jednim ciganskim ili Roma bendom. U sklopu programa Prijatelji Šabanu na River Stage-u nastupit će sastav Spiritus Movens i Vladan Vučković Paja i Nino Ademović orkestra. Sam slogan Prijatelji Šabanu dugujemo Nebojši Bradiću, sadašnjem odgovornom uredniku kulture RTS-a, a tada ministru kulture i čovjeku koji je jedini učinio tu čast jednom niškom umetniku da organizuje uz pomoć naravno Nišvila velelepnu koncertnu
manifestacije u Sava centru. Šaman Bajramović je i pre 10 godina bio legenda. Nišvil je pre 10 godina bio na putu da postane brend. Čini mi se da je danas nesumnjivo Šaban Bajramović i dalje legenda, a da je Nišvil postao brend. Povodom 10 godina od smrti Šabana Bajramovića, u sredu 8. avgusta na Amfiteatru na Keju nastupit će beogradski duo Moderato, romski bend Kal, tradicionalni trubački orkestar Žarka Stamenkovića i gradski duvački orkestar iz Saltdala u Norveškoj Rognan Horn Orkestra. Bliži nam se manifestacija Dani Banice u Beloj Palanci. Ova manifestacija biće održana 11. i 12. avgusta u Parku Vrelo. Osim takmičenja za najbolju Banicu, predviđen je i bogat prateći program. Za takmičenje u pripremi najbolje slane, slatke, integralne i kreativne Banice ove godine prijavilo se više od 300 takmičara iz nekoliko država. Možemo da kažemo da smo ove godine već napravili jedan novi pomak, jedan novi rekord, tako da do juče, do kada je bilo prijavljivanje takmičara, imamo negde oko 310 takmičara, što je apsolutni rekord. Prošle godine smo imali oko 300 takmičara. Ove godine takmičari nam dolaze iz Srbije, Makedonije i iz Bugarske, kao i proteklih godina takmičit će se u 4 kategorije, to je slana Banica, slatka, integralna i kreativna Banica. Kao i svake godine predstavit će se i paprika vrtka, naravno svi specijaliteti paprike vrtke. Ove godine smo odlučili da jedan deo manifestacije bude posvećen ovim specijalitetima paprike vrtke, i tako da ćemo imati vrtkin vrt. I ove godine biće organizovan bogat prateći program za najmlađe, ali i takmičenje svih dosadašnjih pobednika ove manifestacije. Imaćemo radionice za decu u pripremi Banice, koje će voditi naš promoter Nenad Gladić, odnosno poznati kao Lepi Prca. Meni je drago da smo ove godine i u tom smislu oborili rekord, već imamo oko 100 decu prijavljene za radionice koje će se održati u petak i u nedelju. U subotu, tog glavnog dana manifestacije, održat će se i olimpijada za decu, za one koji su već naučili da prave Banicu, i to je također takmičarski karakter. Da kažem da smo ovog godine organizovali u petak i takmičenje najbolji među najboljima. Tako da će 20 pobednika prošlog manifestacije Dani Banice u proteklim godinama se takmičiti u pripremanju Banice, i to one slane. Tako da ćemo i tu imati takmičenje koje će se također žirirati, i pobednik tog takmičenja dobit će nagradu i zvanje majstora Banice. Lilić kaže da i ove godine očekuju veliki broj posetilaca iz okruga i cele Srbije, kao i iz inostranstva. Predviđeni su i koncerti folklornog ansambla i baletske sekcije. U petak je koncert Dragice Radosavljević-Cakane i njene etno grupe Šara. Neda Ukrade nastupit će na letnjoj pozornici u Parku Vrelo u subotu od 18 sati, a u centru grada od 21 sat je koncert Ane Bekute. Na zatvaranju manifestacije u nedelju u centru Bele Palanke koncert će održati Dejan Petrović i Big Band. Arheolozi istražuju lokalitet Humska Čuka kod Niša. Posuđe pronađeno na ovom arheološkom lokalitetu izuzetno je vredno, jer odudara od obrasca ranog bakarnog doba u kojem je nastalo. Jedinstvene posude su po dekoraciji i gravurama, i to je najveća dragocenost ovog nalazišta, tvrde arheolozi koji rade na Humskoj Čuki. Sledi prilog televizije Zona Plus. Ove posude, pronađene na arheološkom lokalitetu Humska Čuka, kriju tajnu staru 6000 godina, kojih je napravio, u koju svrhu, a pre svega, zašto imaju potpuno unikatne gravure i dekoracije koje odudaraju od obrasca ranokamenog doba i po kojima se razlikuju od sličnih pronađenih u Grčkoj, Albaniji, Rumuniji, na bubnju. Taj obrazac, koji je inače uniforma na celoj kulturnom kompleksu Bubanj Sarkuca Krivodol, kako se tehnički naziva ovaj kompleks, on je prilično uniforman i ima neke obrasce koje se slede. Međutim, ove posude, naročito ova jedna niska posuda sa uskim otvorom, je potpuno odudara tog obrasca. Dekoracija je potpuno slobodan neki umjetnički izraz, odnosno stil,
i mislim da je to zapravo najveća dragocenost ovog nalaza i da će vrlo brzo naći svoje mesto u stalnoj postavci Niškog muzeja. Humska čuka je bogat lokalitet. Pronađeni delovi grnčarije uredno su zapakovani u kese i kutije. Svaki se pažljivo umaču u kiselinu da se očisti od višemilenijskog blata, a onda se delići sklapaju, kao slagalica, u žrtvenike, posude, pa i muzičke instrumente. Pronađeni su u ostacima zapaljene kuće. Zašto nisu izneti tokom požara, još jedno je pitanje koje muči arheologe. Ista takva situacija primećena je pre 3-4 godine kad smo istraživali drugu kuću oko 7-8 metara udaljenu od ovogodišnje. Isto je bilo 5 celih posuda na podnici, ista situacija, znači kuća je gorela u požaru, zidovi su obrušili na posude, onako su bili prosto sjedinjeni od te visoke temperature. Tako da se bavimo mišlju, a te teorije inače postoje, da su ove kuće namjerno zapaljene u ritualne svrhe. Uzorak pronađene keramike poslat je u laboratoriju u Floridi, koje je ovo nalazište locirala u 4250. Godinu pre nove ere. Kontinuirano je nastanjivano do rimskog doba. Zbog svega toga lokalitet je još 50. Godina prošlog veka proglašen za nalazište od izuzetnog značaja. Na istočnom obodu ovog naselja, odnosno lokaliteta, planira se izgradnja arheološkog parka. Nadam se da će biti realizovan jednog dana, gde će biti rekonstruisano nekoliko objekata iz tog ranog bakarnog doba, tih stamenih jedinica, i zato je neophodno da ih pronađemo što više, tako ćemo pronaći što više argumenata, znate, i podataka o njihovom izgledu, o gabaritu, kako su bile pokrivene, da bi te rekonstrukcije bile što vernije. Iskopavanja na Humskoj Čuki započeta su 1935. godine, nastavljena 50. godina prošlog veka, a prva ozbiljnija urađena su tek 2009. godine. Arheolozi kažu da je potrebno minimum još 10 do 20 godina da se kompletno ispita. Fudbalski klub Radnički bio je sinoć domaćin konferencije klubova Srpske lige Grupa Istok odlukom Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. Takmičarska sezona u ovoj ligi počinje 19. avgusta. Na konferenciji je održan žreb za predstojeće prvenstvo Srpske lige Istok, koja je proširena, te će se u narednoj sezoni takmičiti 18 klubova. Takmičenje počinje 19. avgusta. Pirotski Radnički u prvom kolu dočekuje ekipu Trstenika, u drugom gostuje ekipi Rtnja. Konferenciji je prisustvovao i predsjednik Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, Novica Tončev. Fudbalski savez na čelu sa našim predsjednikom Slavišom Kokezom u zadnje vreme ulaže najvišu infrastrukturu. Znači, sad smo sredili i doneli smo odluku da nam se ne dešava da klubovi prve i super lige nemaju, kao što je slučaj Dinama iz Vranja, da nemaju uslove. To ćemo od ove godine da prekinemo, da gradovi, odnosno lokalne samouprave i klubovi prvo obezbede infrastrukturu, a onda da mogu da se plasiraju u dalji, odnosno u veći rang takmičenja. A mi ćemo kao region Istočne Srbije i kao Fudbalski savez da i finansijski i projektom i svakako pomognemo da prvo naši gradovi i opštine, posebno region Istočne Srbije, dobiju infrastrukturu, jer bez infrastrukture nema igranja fudbala. Za predstojeće prvenstvo sudije u Srpskoj ligi Grupi Istok delegiraće Dušan Mrakić. Srpska liga Grupa Istok ima daleko, daleko najmlađe sudije i možda i čak najperspektivnije sudije za budućnost. Ali sam apelovao i klubovima, daj da pomognemo tim mladim sudijama danas, za godinu, dve, tri, da oni dođu na pravo mesto gde budu zaslužili. To je jednostavno cilj i tome moramo težiti, ne samo ovde u istočnom regionu, nego u celoj Srbiji. Moj osnovni zadatak je da u saradnji sa predsjednikom Fudbalskog saveza istočnog regiona, gospodinom Točevom, sa kolegama koji će raditi, delegirati delegate Srpske lige Grupa Istok, sa disciplincem isto tako, da imam punu saradnju. I bez te pune saradnje, ako je ne bude, nema napretka. Ja očekujem i siguran sam i ubeđen sam u to da će ta saradnja postojati. Konferenciji je prisustvovao i predsjednik Fudbalskog saveza Pirotskog okruga Vidojko Panajotović, kao i predsjednik Fudbalskog saveza grada Pirota Vladica Tošić. Fudbalskom savezu regiona Istočne Srbije dodeljena je zlatna plaketa Mini Maxi Lige za podršku razvoju fudbala za devojčice.
Narednu proveru pred početak prvenstva Radnički ima sutra protiv ekipe Sinđelića. Utakmica počinje u 17.30 na stadionu Krajnišave. Na kraju emisije jedna servisna informacija. Treći tretman suzbijanja odraslih formi komaraca na teritoriji Pirota biće obavljen sutra, obaveštava iz preduzeća Sanit MM. Suzbijanje komaraca biće obavljeno od 5 sati duž rečnih tokova i na zelenim površinama u gradu. Da bi akcija bila uspešno realizovana i da bi se izbjegle neželjene posljedice, iz ovog preduzeća obaveštavaju građane da u vreme tretmana ne borave na tim lokacijama i da ne izvode kućne ljubimce. Pčelarima se savjetuje da preduzmu mere zaštite pčelinjih društava. U slučaju nepovoljnih vremenskih prilika, tretman će biti odložen za prvi naredni dan kada vremenski uslovi budu pogodni. Defile folkloraca već je počelo. Oni su krenuli od hotela Sinkom, proći će ulicom Nikole Pašića i doći do centra i tu će se predstaviti dvominutnim koreografijama na trgu ispred Doma kulture. Svoje propusnice možete da preuzmete u prostorijama regionalne televizije Pirot. Negde još sat vremena do početka Međunarodnog folklornog festivala, odnosno svečanog otvaranja na Omladinskom stadionu. Ukoliko ne budete u prilici da prisustvujete, svečano otvaranje možete da pratite i na programu regionalne televizije Pirot. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno večer.